Maksimalna brzina ovog oko 430 km. U nekakvoj konstantnoj brzini najveće uštede može letiti 393 km. 670 nautičkih milja, točnije 1242 km je nekakva range, odnosno dolog najveću moguću visinu postiže. Dame i gospodo, evo pozdrav samo za vas, pilota Tomislava Prečagovića. Super je dizajn. Vrlo uskoro slijedi vam još usluđenje.